إذا كنت تريد أن تكون على مذهب السلف تعلم مذهب السلف وما هم عليه. Poglavlje o tejemumu. U ovom poglavlju autor naveo nekoliko hadisa, mi ćemo ih spomenuti, a zanimljivo ovdje odmah da kažemo, svi hadisi koji se navode u raznoraznim poglavljima, od jedne lijepe karakteristike umdetul ahkama je to što autor navodi kompletan hadis. Obično navodi kompletan hadis. Unutar tog hadisa, iako on navio određenu poglavlju za određen propis, u njemu bude navedeno raznorazne druge stvari koje nema veze s tim propisom, a s koji u stvari se jako korisno, dobro da je musliman zna. A to su neki osnovni hadisi na kojima zasnova vjera, odnosno propisi vezani za vjeru. Za razhod Bulugu Marama, gdje je Ibn Hađer, kada navodi hadise, on izdvoji samo onaj dio hadisa koji je potreban za određeno pitanje, određeno meselo. Dok ostatak, iako hadis može biti duži, jako dug, onaj ostatak njega nema u tekstu hadisa koji izdvoje. Dobro. Tejemum, pozna sa šerijatske strane definicija tejemuma kod islamskih pravnika je potiranje lica i šaka ili ruku, vidjet ćemo razilaženje, potiranje lica i ruku, odnosno šaka, sa nečim, odnosno svojim rukama, sa nečim s čime se zašlo potiranje po površini zemlje. I ovo drugim riječima, ova vrsta tejemum, vrsta čistoće ili čišćenja tahareta se naziva tahare turabije. Čistoća sa zemljom, vršenje čišćenja sa zemljom. Sa zemljom ili sa prašinom, sa pijeskom i tome slično. Tejemum dolazi u slučaj kada nema, znači spomenut ćemo te situacije, ali da ponovim ovdje u uvodu prije što krenemo, tejemum se uzima onda kada nema vode, svejedno, znači tejemum mijenja i abdest i gusul. I dolazi obzir pod šartom da nema vode, ili u slučaju da ima vode, ali znači nije moguće da se upotrebljava. Odnosno, ako bi ga osoba upotrijebila, ili ako bi potrebila tu vodu, ne bi imala da pije, ne bi mogla da preživa ako negdje, recimo na moru ili u pustinji ili tome slično. Ili ako bi upotrebila bolesna, upotrebom vode bi se povećala bolest, izazvala smrt ili tome slično. Ili u slučaju da je velika hladnoća, a ima vode, pa se ne može ugrijati, uzeti gusul, u tom slučaju je propisan tejemom. To sve razna stanja kada je propisan tejemom. Od bitnih stvari, zanimljivih stvari je to da je tejemum od specifičnosti ummeta Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu mutefekun alejhi u titul hamse, datom je pet stvari, lem yu'tahan hunne min qabli li ahad, nikome prije mene nije dato. Jedna od tih stvari je šta? Džuilet li el ardu mešćiden vatahura, učinjena mi je zemlja, čitava zemlja, površina zemlje, učinjena me mešćid, znači može se klanjati bilo kojem mjestu gdje god te zatekne namaz. I tahura, učinjena je zemlja čistoćom, sa njom se može uzmati tejemum. Znači čista je za taharet ako nema vode. Dobro. Mudrost i korist od tejemuma, znači nema sumnje da je to velika korist, da je to velika olakšica za muslimane. I zna se čak i hadisi, vjerojatno ste čuli za te priče, kada je propisan tejemum, kada je došao propis tejemuma, kada je Aisha radijallahu anha, kada je izgubila ogrlicu. Bili su na putovanju, vraćali su Medinu, u hadismu tefku nali, pa je ona izgubila ogrlicu. Kad su trebali da krenu, ona kaže, izgubila, znači ne možemo krenuti, izgubila sam ogrlicu, kad su podili njeno na hudeđu, onu nosiljku, pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zaustavite karavanu, dok je različite da nađemo njenu ogrlicu. A onda se naljutio Abu Bekr i rekao, Aisha, ti samo nama probleme praviš. Pa su tražili i nisu našli. A kaže, nisu imali vode. Pa je spuštan ajet tejemuma, tada. Da se uzma tejemum za ono ko nema vode. Pa kad su završili, uzeli tejemum i krenuli, podigli hudež, našli ogrlicu ispod hudeđa. Bilo tu, znači, ogrlicu.
Pa jedan od ashaba rekao, kaže, o vi porodice Ebu Bekra uvijek nama dođe s nekim hajrom. Neki propis se zbog vas propišu koji ima veliki hajr za nas, za muslimane. Dobro, ovo sam prepričao onako u svojim riječima. Uglavnom, tejemum je propisan po Kur'anu, po sunnetu, vjerodostojnom sunnetu i po iđmau učenjaka. I naravno, logičan je po zdravom, ispravnom šarijaskom kijasu. Dobro, sad ćemo krenuti ovdje u hadise, da navedemo hadise koji je došlo u ovom pogledu, da i lagano prokomentarišemo. Prvi hadis, An Imran ibn Husayn, radijallahu anhu, ena Rasulallah sallallahu alaihi sallam, ra ređulen mu'tezilen, lem yusalli fil qaum, kaže od Imran ibn Husayn, se prenose da Allahu poslanik sallallahu alaihi sallam vidio nekog čovjeka koji je bio odvojen, izdvojen od ostalih ashaba i nije klanjao sa ostalima. Fekale, znači nije klanjao sa njima. Kale, ja fulan, ma mena'ake entusallije fil qaum. Šta te, kaže, o, spomenuo ga imeno ti, kaže, šta te je spriječilo da klanjaš sa ostalima? Fekale, ja Resulallah, esabetni dženabetum, vala ma. Kaže, o Allahu poslaniće, kaže, zadesio me džunubluk, ja sam džunub, a nema vodi. Fekale alike bi sa'idi, fe innehu jekfik. Pa mu je odgovorio poslanik sallallahu alaihi sallam, kaže, na tebi je, kaže, da koristiš sa'id, je površina zemlje, da koristiš površinu zemlje, kaže, to ti je dovoljno, ona ti je dovoljna. Ravahul Buhariju, hadis bilježi Buharija. Zanimljivo, uslov koji je uslovio Abdul Ghani Maqdisi u svom udjetu Ahkamu da hadis mora biti mutefkun alih, a onda donosi ovdje hadis, navodi hadis koji on sam potvrđuje da je hadis bilježka samo Buharija, znači nije mutefkun alih, znači ne ispunjava njegove šarte navođenja hadisa u umdetu Ahkamu. Dobro. Uglavnom, što se tiče ovog hadisa, došlo u nekim rivajetima da osoba koja je se izdvojila nije klanjala sa njima, da je to bio Halad ibn Rafija radijallahu anhu, ashab koji je prisustvao na Bedru. Riječ ovdje kada spomenem Sa'id ovdje, znači dovoljna ti je Sa'id, dovoljna ti je površina zemlje za tejemu, ono što je na površini zemlje, znači. Ovdje spominje se također riječ, kaže, vidio čovjeka Mu'tezilen, Mu'tezilen, znači odvojio se, odatle je nastalo naziv za Mu'tezile, sektu Mu'tezile, nastalo je sektu Mu'tezila kada je ko se izdvojio iz halki Hasan el Basrija, od koga je nastala Mu'tezilska sekta? On se izdvojio od halki Hasan el Basrija, zbog čega? Od čega se izdvojio? Nije, nego neko oko mesele ko učini veliki grijeh, hoće li biti večno u džehennemu ili neće biti večno u džehennemu. Džehmije su bile na stavu i Haridžije da je vječno. Ko radi veliki grijeh i umri na njemu, ne pokaje se, vječno će biti džehennem. A ehle sunne vel džemaa na stavu, iako se ne pokaje i umri na tome, pošto umru na la ilaha illallah, da ako ga Allah dželešanu kazni, da će kad tad biti vraćen u džennet, kada iskusi kaznu zbog velikog grijeha. A onda se on rekao, kaže, on je, kaže, bejne menziletin, između ovog dvoga, niti će, znači između dženneta i džennema, znači nije ni tam ni vam, niti se potvrđuje da je kafir, niti je mu'min musliman i tako dalje. I onda se on izdvojio od halke Hasan al-Basrije, pa je nazvan Mu'tezile minhu. Da je odatle nastao naziv Mu'tezile. Kao što ima, znači naziv nije slučajan. I kao što ima Rafida, Rafidije. Raft znači odbiti nekog. Rafidije. Kako su nastali Rafidije? Koga su odbili? Odbili su onog šije, znači u početku koji su bili tvrdili da su šije, da su sljedbenici Ali radijallahu anhu, kad su njegovog unuka pitali, od Ali radijallahu anhu, pitali ga kako ima mišljenje Abu Bekru i Omer, on ih pohvalio, rekli to su naši holefaj Rašid din. Onda se oni nisu složili sa njim, odvojili se od njeg i protekvirili ga i tako dalje. Dobro. Ovaj hadis
O čemu ovaj hadis govori? Govori o tome da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao sabah namaz sa ashabima, pa nakon što završio namaz vidio je nekog čovjeka, rekli smo koji je ashab, da nije klanjao sa njima, pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači zbog njegovog lijepog načina u davi nije podigao glas protiv njega, rekao: halo, jesi ti musliman, što ne klanjaš? Ili nije ga ukorio ružnim riječima, nije se oslovio na neki način reakcije koje možda neki bi ljudi radili iz pogrešnog ophođenja s ljudima, što vanjštinom se vidi da nešto ne radi što bi trebao raditi. Jer nije klanjao sa njima u džematu. Nego ga je odmah pitao ga na lijep način šta je bio razlog tome, pa nije klanjao. Kada je on odgovorio, pojasnio svoj razlog da zbog džunubluka nije klanjao, a nije bilo vode, da je zbog toga on mislio da treba odgoditi namaz dok ne nađe vodu, pa uzme gusu. A onda mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojašnjava da je propisano da ono što mijenja gusul ako nema vode je da uzme tejemum. Ostaje ovdje sad dilema, da li je ovaj ashab, da li je on mislio, to je jedno tumačenje, on je mislio da tejemum važi samo kao zamjena za abdest, a ne za gusul. Zbog toga nije koristio tejemum, jer je tejemum već bio propisan. Dobro, uglavnom sa ovim hadisom se dokazuje da tejemum mijenja gusul u taharetu, u čistoći zbog džunubluka. Također ovaj hadis ukazuje da je tejemum propisan kada nema vode. Ovdje kada kažemo nema vode, ovdje se misli da osoba treba da traži. Doći nam poslije neki hadis koji kazuju na to. Prvo, osoba treba da potraži da li ima vode. Znači, nije dovoljno da osoba recimo ujutro ustane kod sebe u stanu ili u kući, vidi nema vode, a nije sebi sačuvao vode, a on džunup. Kaže, nema vode, tejemum ajmo. Ne, treba da potraži, da vidi da li ima vode, da li ima u komšiluku, može negdje otići, ima vremena da odi. Znači, da u sredini, oko sebe, kod komšije, kada sve te mogućnosti, dođe u džamiju, mešćid, nema u džamiji vode, a treba abdestiti. Ili je džunup, treba se okupati na nekom mjestu. Znači, mora izvršiti istraživanje da li ima vode, gdje nabavi vode. Ako nema vode, utvrdi i nema mogućnost da nađe vode, u tom slučaju koristi tejemum. Drugi razlog za tejemum, kao što je pojašnjeno u drugim šerijatskim tekstom, hadisima, a to je osoba koja ima vode, međutim, ako bi koristila vodu, u korištenje vode bi joj nanijelo štetu. Ako je bolesna ili ako je u pitanju velika hladnoća i tako dalje. Također hadis ukazuje na jedno, mada nema veze direktno sa tejemom, a to je da nije lijepo, da nije dobro, da nije od islama, da kada vidimo neku osobu da pravi neki prekršaj vanjštinom, nešto ne radi kako treba, da požurimo u njegovoj kritici ili reagovanju žestokom i ružnom prema njemu, sve dok ne utvrdimo razlog takvog njegovog ponašanja. Jer je moguće da ima opravdanje za ono što radi. Na to ukazuje ovaj hadis, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem prvo se raspitao šta je razlog, pa nije klanjao. Znači, nije ga kritikao, nije ga upozorio, nije se ružno podio prema njemu i tako dalje. Također hadis kaže, ovdje dokaz je da je dozvoljeno da osoba vrši, čak za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da vrši ijtihad. Šta znači ijtihad? Da po svojoj nekoj procjeni, svodno svome znanju, da procjeni kako bi trebao da postupi, svodno kako on razumije, kako ima znanje i tako dalje. A što je radio ovaj ashab? On je mislio tako, on je mislio da se da ne može tejemum da mijenja džunubluk, nego da je ajet o tejemum koji je bio objavljen prije toga, da je on vezan samo za abdest. To u jednom tumačenju ovog događaja, ovog slučaja. Innal islama bada ghariban. Innama da'watun islamija.